U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, sabrali smo se danas na svetu liturgiji u našem svetom hramu da proslavimo praznik rođenja Presvete Bogorodice. Pored velikih gospodnjih praznika u kojima proslavljamo sve velike i spasonosne događaje iz domostroja spasenja u ličnosti Hristovoj, počevši od njegovog rođenja pa sve do praznika njegovog slavnog vaznesenja na nebo, tokom bogoslužbene godine proslavljamo i bogorodične praznike koji su posvećeni svim onim najznačajnijim događajima iz ovozemaljskog života Presvete Bogorodice, kao što je današnji praznik, a koji inače proslavljamo na samom početku crkvene godine, za razliku od praznika njenog uspenja koji smo proslavili na samom kraju crkvene godine. Pored gospodnjih i bogorodičnih praznika, tokom godine se proslavljaju i praznici u čast svetitelja Božih. Današnji bogorodičin praznik se u narodu obično naziva Malom Gospojinom, a njime proslavljamo rođenje one koja je prva posle jedinoga prvoga, kako je nadahnuto nazivaju crkveni pesnici i sveti oci crkve. Događaj koji danas liturgijski proslavljamo nije opisan u svetim evanđeljima, ali nam o njemu verno svedoči predanje crkve, i to pre svega bogoslužbeno predanje, odnosno crkvena himnografija, a potom i mnogobrojna svetotačka dela. Suština ovoga radosnoga praznika u čast Presvete Bogorodice sastoji se u proslavljanju njenoga čudesnoga rođenja, čudesnoga jer se već u njemu projavila volja Božija o rođenju one koja će biti majka Božija i majka svih nas. Ta volja je projavljena na čudesan način, jer su roditelji Presvete Bogorodice, sveti i pravedni bogoroditelji Joakim i Ana, bili bez poroda, bili su bezdetni, a zatim su po daru ljubavi Božije i po svojoj iskrenoj i smiranoj molitvi, iako već ostareli, udostojeni da postanu roditelji one od koje će se roditi sam Gospod Isus Hristos. I kao što je rođenje Sina Božijeg bilo čudesno, tako je pre tog rođenja čudesno bilo i rođenje Presvete Bogomajke, bez kojeg ne bi bilo ni rođenja Hristovog. Već u čudesnom rođenju Presvete Bogomajke od ostarelih roditelja vidimo istinitost onih poznatih reči crkvene pesme koje nam svedoče da tamo gde Bog hoće pobeđuju se zakoni prirode, a ove reči se odnose prvashodno na besemeno začeće Sina Božijeg utrobi Presvete Djeve blagodatnom silom Duha Svetoga. Radost ovoga događaja koji danas proslavljamo jeste radost zbog toga što se već u rođenju one koja se u predanju crkve naziva novom Evom nagoveštava i rođenje novoga Adama, spasitelja sveta, u čemu nam posebno svedoči tropar, odnosno glavna bogoslužbena pesma današnjeg praznika, u kome se kaže da je ta radost objavljena celoj vaseljeni. U crkvenim pesmama na današnji praznik Bogorodica se proslavlja kao ona koja je sveti presud na zemlji, koji je sebi pripremio onaj koji je svojom mudrošću utvrdio nebesa. Presveta Bogorodica se proslavlja jer je ona ta koja uvodi Hrista u vaseljenu. Imajući u vidu ove reči, prepodobni otac naš Justin Ćelijski u svojoj besedi na današnji praznik veli da je Bog proteran sa zemlje od nas ljudi, a pre svih od pramater Eve, a da je Presveta Djeva ona koja vraća Boga u ovaj svet. Rođenjem Presvete Bogorodice se prema crkvenom pesniku razrešava neplodnost naše ljudske prirode, jer se neplodna Ana pokazala majkom Bogorodice koja će biti i ostati djeva čak i po rođenju Spasitelja Hrista. U ovom prazniku Bogorodica se proslavlja i kao prednarečena carica svih i Božije obitavalište. Proslavlja se i kao izvor netruležnosti i oslobođenje,
o truležnosti. Prema crkvenim pesmama, ona je Božiji sasud devičanstva, prosvete li žezala Ronov, ali i hram Božiji u kojem je ostvarena tajna ovakoćenja Sina Božijeg. Sa druge strane, evanđelski odeljak koji smo čuli, a koji se inače čita o svim bogorodičinim praznicima, dodatno nam osvetljava veličinu i značaj njene svete ličnosti. A u čemu se ta veličina i značaj ogledaju? U tome što je i ona, poput Marije, sestre Martine, koja je sedela kod nogu Hristovih i slušala njegove božanske reči, prva pre svih dobri deo izabrala, kojoj se neće oduzeti. Upravo je ona ta prva ličnost na koju se odnose Hristove reči koje smo čuli da su blaženi oni koji slušaju reč Božiju i drže je, jer je ona prva te reči i ostvarila u svome smirenome i smernome životu, i to najpre onda kada joj se javio sveti arhangel Gavrilo i blagovestio joj da će roditi Sina Božijeg, na šta je ona odmah odgovorila: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. I sve ostalo u njenom životu bilo je izraz i ispunjenje ovih njenih reči, koje je još tada bez ikakvog kolebanja izgovorila. Sve što je činila Presveta Bogorodica u svome životu nije bilo ništa drugo do ispunjavanje volje Božije. Današnji praznik, draga braćo i sestre, mi ne treba da doživljavamo kao prosto prisjećanje na neki davni istorijski događaj. Kroz svetu liturgiju i mi danas učestvujemo u toj sveopštoj radosti rođenja one koja je majka života i bivamo svedoci tog čudesnog događaja u kojem je najavljeno spasenje svekolikog ljudskog roda, spasenje svakoga od nas. Stoga i mi treba svakda u svome životu da živimo tom radošću, ali i da se ugledamo na primjer Presvete Bogorodice, koja nije samo slušala reči Božije, nego ih je i držala, odnosno primenila ih u svome životu, sledujući volji Božijoj, volji onoga kojega je rodila, Hrista Spasitelja. Ovaj praznik treba da doživimo kao podsjećanje svih nas, da svakda hodimo putem Presvete Bogorodice ka Carstvu Božijem, a taj put je pre svega put smirenja, poslušanja i ljubavi, put vrlinskog života i podviga, ali i predavanje čitavoga svoga života Bogu, koji nam je i podario ovaj život, ali nas je priziva na život večni u njegovom večnom carstvu. Neka bi nam Gospod Bog, molitvama prečiste svoje majke, dao duhovne snage da i mi budemo oni koji će ne samo slušati reči Božije, nego ih i držati, odnosno u svojim životima ih ispunjavati, verujući i nadajući se da će i nas Gospod udostojiti večnoga blaženstva u zajednici sa njim, njegovom presvetom majkom i sa svima svetima. Njemu neka je večna i slava i hvala. Amin.